Naučni simpozijum Kulturno-istorijski kompleks Donji Detla, koji je započeo danas u Banja Luci i nastavljen u Derventi, ima za cilj da arheološka nalazišta u ovom dervenskom selu budu naučno vrednovana, te da se objavi zbornik gradova i nađe najbolji način da se to kulturno blago zaštiti. Još krajem 19. vijeka, tačnije 1891. godine, na teritoriji opštine Derventa u naselju Detlak evidentiran je arheološki lokalitet iz srednjevjekovnog perioda. Tada su obavljena i prva arheološka iskopavanja. Kompleks Donji Detlak obuhvata arheološko nalazište ambarine, koje je staro više od 1500 godina i koje čine 23 u kamen uklesane jame, koje su prolaznim plemenima u tom periodu služile kao žitnice. Član organizacionog odbora simpozija Staniša Tutnjević ističe i pretpostavku o postojanju manastira Detlak. A da je vršio funkciju manastira svjedoče podaci provjereni, da je u tom periodu tu boravilo više duhovnika, više sveštenika i na kraju svjedoči jedna vrlo jasna činjenica. Tu su nastale i prepisane dvije knjige i to u drugoj polovini 16. i u drugoj polovini 17. vijeka. I one su sad objedinjene u jednu knjigu koja se zove kod nas sad u struci detlovačke arheologije, on to jest molitvenik. Obraćajući se učesnicima simpozijuma, načelnik opštine Derventa Milorad Simić istakao je da se na području ove lokalne zajednice nalaze mnoge kulturno-istorijske vrijednosti, te izrazio nadu da će ova lokalna zajednica naučnom valorizacijom kompleksa Donji Detlak dobiti još veći značaj. Evo, to je jedna svojevrsna valorizacija. Derventa je sigurno obradovana, jer evo i mi stojimo na karti po, ja bih rekao, nekim značajnim stvarima, pa između ostalo i ovo, ali evo danas ćemo vjerovatno nakon ovog naučno-odvodenog skupa biti malo i značajniji ucrtani kad su u pitanju nešto, da se pokaže da na tim prostorima prije mnogo i mnogo vremena bili pismena, da se tu dešavao život, da je tu nešto ostalo. Naučni simpozijum nakon Banja Luke nastavljen je na licu mjesta u Donjem Detlaku. Nakon obilaska ovog kulturno-istorijskog kompleksa i samih ambarina, o značaju Donjeg Detlaka govorili su ministar civilnih poslova Bosne i Hercegovine Sredoje Nović i episkop Zvorničko-Tuzlanski Hrizostom, ističući da je kultura identitet svakog naroda i svi ljudi koji se bave ovom oblasti, bilo danas ili kroz 20 ili 30 godina, shvatit će koliko je ovo istorijski datum za Donji Detlak, Derventu i za Republiku Srpsku. Danas će se de facto u istoriji kulture Republike Srpske naći još jedna crta, još jedna stranica koja se više nikada neće moći izbrisati. Mislim da će biti vrlo značajno da će institucije kulture u Republici Srpskoj mnogo više morati da se brinu, ako ništa, ono o održavanju ovog kulturno-istorijskog kompleksa. Kroz naučnu prizmu Donjeg Detlaka, u mnogome će se pojasniti istorija ne samo dervenskog kraja i srpskog naroda u njemu, već i srpskog naroda u Bosni i Hercegovini uopšte. Drugi i završni dan naučnog simpozijuma Kulturno-istorijski kompleks Donji Detlak biće održan sutra u hotelu Biser u Derventi, na kome će biti izloženi naučni radovi o ovoj kulturnoj znamenitosti. Osnovni cilj ovog simpozijuma jeste da se objavi zbornik radova i nađe najbolji način da se ovo kulturno blago Donji Detlak zaštiti.